Priboj je opština sa bogatom industrijskom tradicijom i to sa posebnim akcentom na FAP, ali u koji, nažalost, nije decenijama ulagano, pa je tako pre 3,5 godine nastala situacija koja je gotovo bila nerešiva, a jedini izlaz bio je strateški partner koji će tu fabriku vratiti na stare dobre staze. Imali smo FAP gde u tehnologiju nije ulagano ništa decenijama, gde su radnici naravno želeli posao, želeli su da rade, to su vredni, Pribojci su vredni ljudi, Priboj ima industrijsku istoriju. Međutim, kada se ni jedna vlast do 2012. godine nije setila da uloži u jednu mašinu, onda je prirodno da to nije moglo biti konkurentno na tržištu koje ide napred neverovatnom brzinom, posebno u toj industriji. Država i Ministarstvo odbrane aktivni su na uključivanju FAP-a u odbrambenu industriju Srbije, pa je tako gotovo 3 miliona evra predviđeno za modernizaciju opreme. Vlada Srbije na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem pomaže i pokreće industrijsku slobodnu zonu u Priboju na površini od oko 27 hektara. I mi smo sa današnjim danom tu privukli 7 investitora. Tu radi blizu 400 ljudi. Imamo jednu od najsavremenijih industrijskih zona u Srbiji. U narednim danima ćemo imati, tačnije će kompanija Inmold iz Požege proširiti svoju proizvodnu delatnost i u Priboju i veoma smo srećni zbog toga. Od ove akademske godine u Priboju je počelo sa radom i odeljenje Visokomašinsko-tehničke škole iz Trstenika, takođe u krugu industrijske zone. To je jedinstven slučaj da u jednoj industrijskoj zoni imate visokoškolsku ustanovu mašinske struke, gde će dualno obrazovanje budućim studentima biti kao na dlanu. I otvorila nam se velika šansa za jedan značajan ekonomski napredak. Priboj je u ovom trenutku sigurno lider u privlačenju stranih investicija kada je u pitanju proizvodnja u ovom delu Srbije. Janjušević ističe da ovim ne želi da kaže da se u Priboju živi odlično, ali naglašava da velika pomoć i podrška Vlade Republike Srbije doprinosi tome da se u ovoj opštini svakodnevno radi na poboljšanju ekonomskog položaja. Dosta se ulaže u putnu infrastrukturu, a svi projekti i planovi realizuju se u cilju otvaranja novih radnih mesta i boljeg standarda Pribojaca. Za kratko vreme, opština Priboj beleži veliki napredak sa sigurnim tendencijama za još povoljniji i napredniji ambijent.